Češke obavještene službe moraju da istraže pravoslavne crkve u zemlji u potrazi za znakom ruskog uticaja, navodno je zahtevao šef Komiteta za bezbednost Senata države Evropske unije Pavel Fischer. Političar je tvrdio da važeći republički zakoni ne dozvoljavaju državi da odgovori na bezbednosne pretnje izazvane zloupotrebom crkava, što implicira da bi institucije poput Ruske pravoslavne crkve u Češkoj i Češke pravoslavne crkve mogle da budu pod uticajem Moskve, da će postupati protiv interesa Republike. On je insistirao na tome da su novi zakoni potrebni da bi se vlastima dala neophodna ovlašćenja. Sloboda veroispovesti i udruživanja ne smiju biti zloupotrebljene za nelegitiman uticaj od strane neprijateljske strane države, rekao je Fischer, a prenosi novinski list Češke novine. On je također pozvao Ministarstvo kulture da preispita da li dve crkve funkcionišu u skladu sa zakonom i uslovima njihove registracije, uz obrazloženje da njihov rad treba ugasiti ako se utvrdi da su prekršile. Kako napominju Češke novine, ministarstvo je već izvršilo reviziju crkava nakon izbijanja ukrajinskog sukoba 2022. godine i nije našlo osnova da povuče njihovu registraciju. Ipak Fischer je insistirao da češki ogranak Ruske pravoslavne crkve ima direktne veze sa ruskom vladom. On je također sugerisao da je Češka pravoslavna crkva, uprkos tome što je nezavisna, pod sve većim uticajem ličnosti navodno povezanih sa ruskim bezbednostnim službama od 2014. godine. Ukrajinska pravoslavna crkva, koja je već 2022. godine proglasila punu autonomiju od Moskovske patrijaršije, sada ima 9 mjeseci da se pridržava novog zakona. Rusija je osudila novi ukrajinski zakon, opisujući ga kao snažan udarac celom pravoslavlju.